Posle studijske posete Clermont-Ferranu, grad Pirot uz podršku ambasade Francuske u Pirotu je organizovao skup pod nazivom Održiva mobilnost u cilju prezentovanja infrastrukturnih rešenja koja su u primeni i jačanja saradnje srpskih i francuskih aktera uključenih u program održivog razvoja. Povod da Pirot bude domaćin je nagrada na konkursu Eko opština 2023. u kategoriji Održiva urbana mobilnost. Poslednje tri godine, koliko traje konkurs Eko opština, mi imamo prilike da dobijamo veliki broj prijava iz različitih opština i gradova u Srbiji, koje su vrlo značajne i na osnovu kojih možemo da utvrdimo da zaista nismo toliko daleko od francuskih iskustava. Što se finansijskog dela tiče, možda imamo nekih malo većih problema, međutim, s obzirom na ono što su naši budžeti, budžeti naših opština i gradova, mi radimo najbolje moguće. Grad Pirot je još jednom dokazao time što je laureat u oblasti urbane mobilnosti da se izdvoji u odnosu na ostale opštine. Grad Pirot za sada je pokazao da ima jako dobro razvijenu urbanu mobilnost. U odnosu na ostale grade u Srbiji mislim da ima dobru pokrivenost i u oblasti kolega koje rade na ključnim mestima i kroz plan održive urbane mobilnosti dokazao je da može da i dalje razvije ovu oblast na teritoriji svog grada. Konkurs Eko opština svake godine bira opštine i gradove u Srbiji koji su u procesu ekološke tranzicije u četiri oblasti: održivo upravljanje otpadom, upravljanje vodom, energetska efikasnost javnih zgrada i održiva mobilnost. Grad Pirot prošle godine postaje dobitnik nagrade Eko opština u ovoj oblasti. Šta to znači? To znači da je neko prepoznao da grad Pirot brine o tome kako će se građani ovog grada kretati, hoće da im omogući da što više koriste ove aktivne vidove prevoza. To nije svuda prepoznato u svim gradskim sredinama na isti način i ovim takmičenjem želimo da pokažemo neke dobre primere prakse i vaš grad je jedan od dva grada koji su na taj način prepoznati i od strane partnera iz Francuske i mnogobrojnih drugih partnera, kao što ste čuli, koji učestvuju u ovom takmičenju. Ono što je posebno, recimo, prepoznato u vašem gradu, to je naravno ta tradicija bicikliranja koja postoji. Seminaru prisustvuju i predstavnici Clermont-Ferrana koji su učesnicima predstavili strategiju za promociju alternativnih vidova mobilnosti i velikih strukturnih projekata. Ističu da je potrebno jačanje saradnje u programu održivog razvoja. U svakom slučaju, to je jedna tema koja je veoma aktualna, tema održivog razvoja i koja se tiče svih građana ove planete. I u tom smislu mi moramo da sarađujemo kako sa stručnjacima, tako i sa građanima po pitanju pre svega razmene znanja između i razmene takođe iskustva između Pirota i Clermont-Ferrana. Sve to, ta znanja i iskustva treba nam da nam omoguće da brzo napredujemo kada je u pitanju promena načina kretanja, odnosno promena naših navika, da bismo išli ka nekom kretanju koje je vezano više za održivi razvoj. Podsećamo, na konkursu Eko opština 2023. grad Pirot je u kategoriji Održiva urbana mobilnost dobio nagradu u konkurenciji 300 gradova, opština i škola.